nije loše. Pa ne vidim, brate, na. Ok, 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 ok. Leži, leži će. Vruća? 25 stupnjeva. Kada ti sedne, ne je najbolje. Tu pored, malo lovine. Protokol im kasnije. Ima dobro, nema veze, krenuli smo mi lajk, da znate. Svi pa lako. Ja vam mikrofon tu. Ne, god, probao sam na sve. Sve redno. Da sam znao da ima jedan prenos i da si ti komentator, ne bi mi izdelio. Ne boš isto najavio. Da sam znao da ima lajk sa komentatorom, ne bi dolazio. Kad se okačio? Poštovani gledalci, pozdrav sa Bask Arene, kraj Carević Uprije u Beogradu.
Gledat ćete direktan prenos utakmice 22. kola Srpske lige Grupa Beograd, čiji su akteri fudbaleri domaćeg Bask Teka i fudbaleri Studentskog grada, gosti u žutoj opremi, domaćin u crnoj, predvođeni sudijskom trojkom na čijem čelu je Marko Karanović, a pomoćnici Miloš Rajković i Aleksa Bigović. Fudbaleri dva tima, evo vidite, izlaze na centar igralište gde će biti ona uobičajena procedura biranja strana, pozdrava igrača između sebe. Dovoljno da kažem da je četvrti arbitar dama Jelena Međedović, a delegati ujedno posmatrač suđenja bit će iskusni Slavoljub Đorđević. Eto, to su službena lica za ovu utakmicu. Upravo gospodin Đorđević prilazi svom mestu dok se, vidite, na vašim ekranima pozdravljaju igrači Studentskog grada i Bask Teka. Da kažem da je ovde utakmica koja je vrlo zanimljiva pre njenog samog početka, s obzirom na to da imamo ekipe koje su na zanimljivim pozicijama što se tiče tabele Srpske lige, Grupa Beograd. Naime, sedmoplasirani je Studentski grad koji ima 29 osvojenih bodova i koji je do sada zabeležio 8 pobjeda, 5 puta igrao nerešeno i 8 puta je poražen, uz negativnu gol razliku 25 datih i 29 primljenih golova, dakle minus 4 kada je u pitanju gol razlika, dok je Bask na 14. poziciji i ima 18 bodova. Baskovci su zabeležili u 21. dosadašnjem susretu 3 pobede, 12 puta su čak igrali nerešeno i 6 puta su poraženi, a imaju gol razliku 16 datih i 17 primljenih golova. Dakle, što se tiče Bask Teka, za njih je svaki bod jako bitan, s obzirom na to da su im trenutno u minusu 3 boda koje su im oduzeta, tako da umjesto da imaju 21 bod na saldu, oni imaju 18 i to je razlog da se utakmica, točnije svaka utakmica koju Bask Tek igra, smatra za kvalifikacionu, s obzirom na to da je njihov cilj opstanak u srpsko-ligaškom društvu. Za ekipu Studentskog grada pojam opstanak u ovom momentu nije tako aktualan, ali da se priključe vrhu tabele itekako bi mogli, i to je cilj gostujućeg tima čiji trener je iskusni Milan Perić sa pomoćnikom Ivanom Alfirovićem, dok nasuprot njemu na klupi domaćina sedi Nebojša Radišić i pomaže mu mladi Petar Ristanović. Evo sada, dok traju ovi uvodni minuti, i sastava ekipa u kojima igraju domaćini gost Bask Tek. Na golu je Nemanja Jevrić, ima broj 1, broj 3 je Miloš Karišić, on je i kapiten ekipe i jedan od najstarijih aktera ove današnje utakmice, ako ne i najstariji. Zatim tu je sa brojem 4 Nemanja Petrović, broj 7 je David Milisavljević, broj 9 Vukašin Jovković, broj 11 Igor Vučićević, broj 16 je Aleksandar Martić, sa brojem 17 igra Petar Jović, broj 18 nosi Daniel Avramović, broj 19 Miloš Gardić i sa brojem 20 Aleksandar Kostić. Dakle, to je 11 fudbalera koji igraju u ovoj utakmici od početka za ekipu Bask Teka. Nasuprot njima igraju fudbaleri u žutim dresovima, fudbaleri Studentskog grada, i to na golu Nikola Tercić sa brojem 1, broj 2 nosi Jovan Miletić, broj 3 Mihajlo Stefanović, sa brojem 5 je kapiten Luka Kožović, broj 6 je Vuk Knežević, broj 7 Luka Vidović, broj 9 Ljubomir Pavlović, sa brojem 10 Marko Đodan, broj 14 nosi Aleksandar Milošević, sa brojem 17 na dresu Veljko Savić i broj 21 Janko Lepojević. To je, dakle, postava ekipe Studentskog grada, sa koju se mora reći da se neposredno pred sam početak povredio jedan od najboljih fudbalera, Željko Krstović, koji inače i amaterski reprezentativac Beograda, osvajač srebrne medalje na nedavnom Region Kupu u Španiji prošlog leta. S druge strane, u ekipi Bask Teka to je Daniel Avramović, fudbaler sa brojem 18. Eto, imat ćemo priliku da gledamo jednog od dvojice osvajača srebra, najvećeg uspjeha amaterskog fudbala u Beogradu, pa rekao bih i u Srbiji, kada je u pitanju to takmičenje regionalnog UEFA kupa, koje je na neki način i prvenstvo Evrope za regije. A sada da se vratimo ovde u 22. kolo i da vidimo
slobodan udarac za gostujući tim. Dakle, prilika da se ugrozi golman Nemanja Jevrić, slobodan udarac treba da izvede Mihajlo Stefanović, on uzima zalet. Inače, u gornjem levom uglu vaših ekrana vidite i rezultat i vreme, da vidim udarac Stefanovića. Lep šut, ali neprecizan, ostaje, dakle, bez promene rezultata. Golman Nemanja Jevrić, rođen 30. maja 1997. Kapitan Karišik je 9 godina stariji. Loptu je ispustio Martić. Ponovo je posled za goste, odigrao je Milošević na stranu, kombinacija sa Vidovićem, prišao je i Đodan. Čuvaju loptu futbaleri u žutim dresovima, ali nije uspeo da je uhvati Ljuba Pavlović i sada kapiten Karišik smiruje organizujući akciju svoje ekipe. Karišik, koga napada Marko Đodan, lopta u posledu futbalera Bask Teka, koji je zabeležio pobedu na gostovanju u Obrenovcu protiv Radničkog. Bilo je 3-0, evo jedne lepe prilike za domaće. Prvi obećavajući napad, udarac i pogodak, 1-0 za Bask Tek. David Milisavljević je loptu ubacio u mrežu golmana Nikola Terzića. Vidimo da je to sam početak, 5. minut utakmice i domaćin je došao u rezultatsku prednost. Vrlo jednostavna, brza akcija, prvi pravi napad domaćih i vodstvo od 1-0. Pardon, ne, broj 7, igrač sa brojem 17, Petar Jović je taj koji je ubacio loptu u mrežu. Svejedno, domaći su poveli. Eto pogodak Jovića, još jednom da to potvrdimo. 7 ima Milisavljević, pa se učinilo, ali je Jović bio taj koji je uputio precizan udarac. Sada prekršaj nad Jankom Lepojevićem, slobodan udarac za goste. Odmah ga je izveo Savić, kombinuje Knežević. Još jednom Vuk Knežević, lopta u prostor, ubacio se Vidović, ali kao da ga je samog iznenadila ova parabola, nije dozvolio nikakvo iznenađenje Nemanja Jevrić s druge strane. I evo Bask organizuje nov napad, lopta za domaće, ubacuje je u igru Igor Vučićević. Evo Jovkovića, Joković, ali u ofsajdu je bio Aleksandar Martić. Martić je jedan od trojice strelaca na prošlom duelu protiv Radničkog u Obrenovcu. Ovo je Kožović i on je imao status amaterskog reprezentativca Beograda, ali je nešto posle toga nastupao i u profesionalnom fudbalu. To je Savić, za kratko je bio Vidović sa loptom, ali je spretan bio i Nemanja Petrović. Sada Petrović i Avramović, ipak Petrović u bok i lopta za domaće koji idu preko Aleksandra Kostića u novu akciju. Pas za Karišika. Za kratko Martić, evo Avramovića, organizator igre domaćih, Jovković pa Vučićević. Biće prvi korner za domaću ekipu, za Bask Tek. I nova prilika da se napadne gol ispred koga stoji Nikola Terzić. 21-godišnji golman Studentskog grada.
Korner će izvesti Igor Vučićević. Dobro se postavlja odbrana ekipe Studentskog grada, ali Avramović je presekao njihovu kontru. I sada još jednom Martić, pa Vučićević. Prolazi Vučićević, Jovković za moment, Avramović menjaće stranu. Ovo je Petrović, Karišik, iskusni Miloš Karišik. Još jednom Daniel Avramović. Mirno drže posed fudbaleri domaći. Sada dugačak pas Karišika prema Mili Savljeviću, ali mu je lopta, videli ste, izmakla. Luka Kožović do svog golmana Nikole Terzića, ide pas prema Lepojeviću, nema prekršaja, kaže sudija Karanović, i polako Avramović iznosi tu loptu. Mili Savljević, intervencija Vidovića. Martić, vidite kako se Jovković gradio tom prilikom u duelu sa centar halfom Studentskog grada, poslužio se i rukama, faulirao je u tom duelu, ako sam dobro video, Miletića, igrača sa brojem 2, i već su gosti to izveli, a u međuvremenu i osvojili loptu. Na suprotnoj strani terena, to je Knežević, Miletić. Lopta je u prostor za Miloševića, kratko Kožović, ide sada akcija ponovo po sredini terena, evo potpuno prebacivanje igre prema Saviću. Kombinacija Savića i Miloševića. Borba za loptu i načinio je prekršaj Nemanja Petrović, zaustavio je Đodana. Još jednom Luka Kožović u prostor, ali greška. Avramović u prostor, nema ofsajda, istrčava strelac prvog gola Petar Jović. Međutim, osujetio ga je, videli ste, Nikola Terzić, samo aut za Bask Tech. Inače, ovo je druga utakmica ovog 22. kola. Pre ove, na stadionu Sportskog centra Fudbalskog saveza Beograda na Adi Ciganliji, ekipa Torlaka. Evo, videli smo jedan udarac Jovkovića. Kažem, pre ove utakmice na Adi Ciganliji između Torlaka i Brodarca završene nerešenim rezultatom 1-1. Gosti iz Brodarca su prvi došli u vodstvo, a Torlak nešto kasnije izjednačio. I to je bio i konačan rezultat ovog duela. U međuvremenu Karišik prema Petroviću. Odgurnut je Petrović, bit će slobodan udarac za Bask Tech. Ponovo Karišik uzima loptu. U prostor za Martića, ali prejako. Nikola Terzić. Evo duela za loptu. U skoku je bio Lepojević. Izgubio je duel. I evo sada Mili Savljević. Prema Avramoviću. Daniel Avramović dosta lopti distribuira u sredini terena.
Karišik, pa kratko do Petrovića. Još jednom Daniel Avramović u dobroj formi, amaterski reprezentativac Beograda. Ovo je sada Karišik, uspeva da pronađe Vučićevića, ali podignuta zastavica, signalizacija Alekse Bigovića, prvog, drugog pomoćnika Marka Karanovića, i offside, tako da lopta pripada fudbalerima Studentskog Grada. Evo tu trenera Perića koji je dodao tu loptu svojim igračima da izvede ovaj indirektan udarac, i oni su to upravo uradili. Miletić do golmana Terzića, tamo izgubljena lopta od strane Stefanovića. Petar Jović je kombinovao, sada je Karišik u posedu. I prilika za kontranapad. Ubacuje loptu Knežević. Sada pokušavaju driblinzima gosti nešto više da urede po boku. Dobro ubačena lopta. I mislim da je ovo Miloš Gardić uspeo da izbaci u korner, tako da ćemo videti i prvi udarac iz ugla za goste. Dosta toplo u glavnom gradu, temperatura je nekih 24-25 stepena Celzijusa, ali na veštačkoj podlozi, kakva je na Baska areni, sigurno oko 30 stepeni, i fudbaleri igraju u tim uslovima, nemojte to da smetnete s uma. Korner za Studentski Grad, još jednom Gardić dobro interveniše, od svega aut za goste. Trči tamo Stefanović da ga izvede. Još jednom Mihajlo Stefanović, prišao mu je Knežević. Evo Miletić. Leposijević prema Saviću. Može li Savić centrirati? Da, uspešno, ali na mestu Karišik. Gardić izbacuje. Sada pokušavaju domaćini u kontru i nešto više da urede. Brzonoge i Vučićević, može li stići ovu loptu? Ipak zatvorio ga je Kožović i sprečio da ugrozi golmana Nikolu Terzića. Savić ubacuje loptu za Vidovića. Gradio se, ako sam dobro video, Lepojević, izborio loptu za Studentski Grad. Dosuđen je slobodan udarac i izveo ga je Marko Đodan. Evo Kneževića. Nema ideju, vraća do Kožovića. Još jednom Knežević u drugom pokušaju. Kožović kombinuje sa Jovanom Miletićem. Ovo će biti slobodan udarac. Ne, ipak je pustio sudija Karanović prednost. Povučen je bio za dres Lepojević. Sada uzvraća Jović. Strelac jedinog za sada pogotka. Jović u dobrom prodoru uspio da pronađe Martića. Milisavljević lagano vrši pritisak domaći tim. Evo Petrovića i nesparzum. Petrović je hteo da to stigne ka Vučićeviću. Ovaj pas nije baš bio onako kako je hteo fudbaler Bask Teka. I sada još jedan duel za loptu, ovoga puta je uspešniji Miloš Gardić, tako da je out za goste. Gardić još jedan dobar skok, sada Avramović. Jović i polako Aleksandar Kostić. Još jednom Jović, Petrović.
Evo, Milisavljević, David Milisavljević je nastupio za amatersku reprezentaciju Beograda protiv Ljubljane nedavno, tačnije 27. marta, i debitovao u toj selekciji. Međuvremenu Jovković gubi loptu, ali uhvatio je Gardić. I uspeo da je doturi do Vučićevića, ali možda i prejako, ipak Vučićević je brz, videli ste da je ovo uhvatio. Vučićević, serija driblinga, dobar centar, šut, i nekako u poslednjem momentu je Stefanović otklonio opasnost, ali ništa od kontranapada gostiju, blokirao je to upravo Milisavljević, ipak aut za Studentski grad. Pogodila je lopta, naravno, Milisavljevića, nezgodno je to bilo i za moment je prekinuo sudija Karanović igru, sada će se ona nastaviti ubacivanjem auta za Studentski grad. Kratko Knežević, pa u prostor Lepojević i evo prilike za kontranapad, međutim zaustavio se fudbaler gostiju. Sada Savić, tu je Pavlović, još jednom Pavlović, ubacuje tu loptu, Jordan i Pavlović su kombinovali, a na kraju sve raščišćava Nemanja Jevrić. Kožović, Vuk Knežević za momenat, Jovan Miletić, Savić. Savić je kombinuje sa Miloševićem, aut za Bask, odnosno prekršaj za Studentski grad, ne za Bask. Pokušavaju gosti da naprave neku ofanzivniju akciju kojom bi možda mogli do izjednačujućeg pogotka, to je sigurno njihov cilj. Jordan, prostor, ta lopta u ofsajdu je bio igrač gostiju Ljubomir Pavlović, vidjelo se to vrlo jasno, odmah je signalizirao Miloš Rajković, prvi pomoćni sudija, nedozvoljeni položaj napadača Studentskog grada i polako vidite Karišik namešta loptu koju će uputiti u igru. Evo Avramovića, Petrović, prišao je Martić i fauliran je. Nemanja Petrović, jedan od dvojice bonusa u redovima Bask Teka, ovaj momak sa brojem 4, rođen je 23. augusta 2004. Sada je zaustavljen Martić, i on je bonus, i on je 2004. godište. Još nema 20 godina, fudbaler u dresu sa brojem 16, a evo Miloš Gardić, vrlo iskusan fudbaler na poziciji defanzivca, tačnije centralnog beka, on je izveo taj slobodan udar. Sada je Avramović pokušao da pronađe Milisavljevića, nije uspeo. U međuvremenu napravi je fudbaler Bask Teka prekršaj, slobodan udarac su već izveli gosti. Često u zadnjoj veznoj liniji vidimo Vuka Kneževića koji kombinuje se svojim stoperima Miletićem i Kožovićem. Evo sada Miletića, Pavlović, hteo je Pavlović da pronađe Veljka Savića, bori se za loptu Milošević i bit će out za domaće. A sada evo vidimo polovina prvog dela utakmice i sudija Marko Karanović označuje taj takozvani time out za osveženje, vrlo razumljivo s obzirom da je jako vruće i nije baš lako igrati. Fudbaleri Bask Teka poslednje tri utakmice igraju baš
po velikoj vrućini, iako je ovo april, prolećni mesec. Međutim, kao što znate, neočekivano visoke temperature, tako da ovakvi potezi arbitara su potpuno na mestu. Nekih nepun minut biće ovo osveženje i igrači će se vratiti na teren. Utakmica će se nastaviti ubacivanjem lopte iz auta za Bask Tech. Sigurno da izostanak Željka Krstovića mnogo utiče na igru ekipe trenera Milana Perića, ekipe Studentskog grada. Uf, jedan žestok duel u kome je faulirao Jovan Miletić Aleksandra Martića iz Baska, tako da će biti slobodan udarac za domaće. Evo Petrovića, odmah do Avramovića, a Avramović traži Milisavljevića. Za momenat Kostić, ovo je Karišik, Petrović brzo se oporavio od onog žestokog starta, Jović, Petrović pa Avramović, Jović. Sačuvali su loptu domaći, igra se nastavlja, Petrović i Kostić kombinuju sa loptom, evo Avramovića, strpljivo grade svoje ofanzivne akcije fudbaleri Bask Teka, lopta je u prostor, Martić daleko od nje, igra se dalje, kaže sudija Karanović, evo Petrovića, Vučićević, takozvani bicikl je bio uspešan. Jovković se bori za loptu, da vidimo je li to gol, aut ili korner, kaže Marko Karanović, sudija ove utakmice, da lopta pripada golmanu gostiju Nikoli Terziću. Kožević će ubaciti tu loptu u igru, tačnije dodao je svom golmanu. Pokušao je Pavlović da se dokopa te lopte, ipak je posed za gosti, još jednom Kožović. Miletić, Jevrić, malo konfuzije u koordinaciji Jevrića i Karišika. Avramović se lepo oslobodio svog protivnika. Već je to propalo u vidu kontra, ali evo Vučićevića odmah pred gol. Evo dobre prilike, evo Martića, Martić šutira, Kožović se postavlja. Ima li kontre za goste? Da, ima. Evo je sa loptom Janko Lepojević u toj kontri. Odmah su hteli da šutiraju, blok Karišika, pokušaj Lepojevića, ali u offset položaju špic Studentskog grada, tako da lopta će biti za domaće. Još jednom, u gornjem levom uglu vaših ekrana možete videti rezultat i vreme. Podsjetit ću one koji su se ranije uključili da su domaći u vodstvu već od petog minuta, kada je strelac bio Petar Jović. Dosta čista utakmica, nema puno od lopte sa strane izvođenja auta, već se igra. Pogrešio je sada Vučićević, pokušavaju gosti nekim bržim pasom da dođu do posede, uspevaju tome, evo Kožovića. Odmah za Kneževića. Miletić.
sad Miletić, malo čas je to bio Savić. Prolazi lopta. Uspešno je sačuvao Lepojević. Lepojević. Lepojević do Vidovića. Korner broj 2 za goste. Lopta je otišla izvan granice igrališta, pa će biti nova u igri. Ali gde je ta lopta? Evo, stiže samo sa druge strane terena i uskoro će ona biti. Sad ih ima i previše. U svakom slučaju, drugi korner za Studentski grad i prilika da se ugrozi Nemanja Jevrić, golman Basketeka. Ovo je bio preambiciozni centar šut. Bio je to pokušaj Mihajla Stefanovića i sada evo možete uočiti da ističe prvih 30 minuta ove utakmice. Ponovo domaći organizuju ofanzivnu akciju kao da nema rešenja. Fudbaler domaćih broj 17 Jović, sada Vučićević, otvoren mu je put na suprotnu stranu. Opet udarac, ali ovoga puta nije bilo tako precizno kao u petom minutu. Ostaje, kao što vidite, 1-0 za Basketek. Opet je to pokušao Petar Jović. Kožović, Stefanović, nekako panična reakcija fudbalera u žutom dresu i evo aut je za Mili Savljevića, on će ubaciti loptu u igru, evo Jovića, sad se Jović spetljao, pretni i Milošević, evo šanse za kontru, propala je. Kao da nije vidio gde se nalazi igrač gostiju. Oboren je Lepojević i bit će slobodan udarac za Studentski grad. Jordan je izveo slobodan udarac do Kneževića, sada Kožović, Stefanović. Knežević još jednom. Zadnja linija gostiju gradi akciju. Pas je za Miletića. Uspešno. Miletić, Jordan. Knežević. Pavlović za momenat. Ovo je Savić. Zaustavljen Jovan Miletić. Out. Su već izveli gosti. To je Milošević. Avramović. Jovković, lepo. Vučićević. Odličan dupli pas. Jovković i Kožović u duelu. Šta može Jovković? Da vidimo. Uspeva da centrira, ali ipak je to prešlo preko stopala i nije stiglo do Petra Jovića. Ta lopta koja je njemu bila upućena sada je u rukama golmana Nikole Terzića. Skočio je Aleksandar Kostić, faulirao
fudbalera gostiju. Oporavio se brzo Vidović i sada akcija gostuje, ovo je Knežević, mislim da je bio preambiciozan, ali pogrešio je Aleksandar Martić, uzvraća Milošević, Lepojević. Miletić, još jednom Miletić, pa Knežević, Stefanović. Traže pravu loptu za završnicu gosti, Lepojević. Mladi Janko Lepojević. Jedan od trojice bonusa u redovima gostiju i na kraju golman Jevrić hvata tu loptu, ali je bio i ofsajd. Često uhvaćen u ofsajd zamku Janko Lepojević, 19-godišnji špic ekipe Studentskog grada. Evo Avramovića, pored njega je bio Jordan. Lepo su ovo izvukli domaći. Evo sada Jovića, hteo je ka Jovkoviću, ali sve to sujetio Kožović. Sada ponovo Lepojević. U prostor. Hvata to Milošević. Oštar po zemlji centar šut i Pavlović uspeo. Čak i da šutne, ali ne tako jako da može da ugrozi golmana Jevrića, koji će ovu loptu vratiti u igru. Gardić. Martić. Avramović. Kostić. Karišik. Kombinacija Gardića i Karišika iz zadnje linije, pa pas u prostor prema Martiću. Martić dobro gradi, ulazi Vučićević. Vučićević možda i malo brzopleto, hteo je prema Jovkoviću, koji nije bio baš najbolje postavljen, a nije ni mogao bolje, tako da evo uzvrćaju fudbaleri u žutim dresovima. Evo Miloševića. Miletić. Kombinacija Miletić-Milošević. Sužavaju igru. Nesporazum između Miloševića i Ljubomira Pavlovića. Dosta mlada ekipa iz Novog Beograda, ekipa Studentskog grada. Najstariji fudbaler je u tom timu Marko Jordan, koji je rođen 13. aprila 1999. godine i proslavit će upravo sutra svoj 25. rođendan. Umeđu vremenu Avramović do Petrovića, Martić, pa Gardić. Evo kako se gradi akcija sigurnom pas igrom fudbaleri trenera Nebojše Radišića, popularnog Ćileta. Igraju u njegovom prepoznatljivom stilu, dosta pasova i onda kontre sa dosta ubačenih lopti sa boka. Ovoga puta nije baš to Milisavljević izveo idealno, ali su se ponovo dokopali lopte domaći. Još jednom Avramović, Jovković, dosta dobro čuvaju Jovkovića u zadnjoj liniji, u zadnjem bloku Studentskog grada. Jordan je probao malo i hteo previše kroz trojicu igrača, tražio je da mu sudija Karanović dosudi prekršaj, ali arbitar se, videli ste to, nije oglasio. Sada novi napad
gostiju, Kožović do Kneževića, kombinuju njih dvojica, pa sada Luka Kožović, loptu šalje u prostor gde se nalazi Savić, evo Miletića. Traže dobru poziciju gosti, ali fudbaleri u crnim dresima lepo pomeraju svoje redove prema kretanju lopte i uvek su spremni da dobro odreaguju na ubačene lopte, a ovoga puta nije to uspelo. Milošević i kombinacija sa Miletićem, evo Lepojevića, Borise Lepojević, tu je Karišik i evo Vučićević će izneti tu loptu. Traže od njega saigrači da smiri tu akciju, ali to je dovoljno da ga omete Miletić, oduzmemo loptu, skroz na suprotnu stranu je prebačen taj pas, ali Vidović to ne može da dohvati i evo Avramović. Petrović. Jović u prostor, Vučićević, brzi Vučićević, ali ofsajd, ipak je bio u nedozvoljenom položaju fudbaler domaćih, upozorava iskusni Miloš Karišik mladog fudbalera svog tima Vask Teka da ne šutira loptu posle sudijinog znaka, jer to je žuti karton, ovoga puta mu je Karanović oprostio. Evo Avramovića, Gardić, Vučićević, Petrović, čuvaju tu loptu mirno fudbaleri Bask Teka, vode 1-0 pogotkom Petra Jovića iz petog minuta. Uf, kako je to bio rizičan prijem Jovana Miletića, imao je malo sreće posle starta Jovkovića, sada ponovo Miletić. Savić. I evo Kožović. Knežević i Kožović. Izvukli su fudbaleri u crnim dresovima dosta. Da vidimo imali prostorne lopte ili neke ozbiljnije akcije. I bio je to prekršaj Pavlović, ako sam dobro video, nad kapitenom domaćih Milošem Karišikom. Karišik, prekaljeni fudbaler sa mnogo iskustva u najkvalitetnijim takmičenjima, mnogo znači za ovu ekipu Bask Teka i to pokazuje iz utakmice u utakmicu. Ovde sada novi prekršaj, fauliran je Martić. Bije to start Aleksandra Miloševića, tako da biće slobodan udarac za domaći tim. Kralj lopte je Nemanja Petrović, kombinuje sa Gardićem. To je Kostić. Prilazi Jović, Kostić, kome dati loptu. Jović je tu, fino se okrenuo. Petrović. Naravno, Avramović. Kostić, Milisavljević drže loptu u svom posedu domaći fudbaleri. Siguran pas. Ovoga puta Vučićević, kratko, kombinacija sa Gardićem. Uspešno to rade fudbaleri domaćih na sredini terena. Evo Avramovića u prostor, Milisavljević, ali malo mu je izmakla ta lopta i dovoljno da ga uhvati na nezgodnom težištu, nije mogao da se ispravi, da uhvati pas i gol out. Podignuta zastavica, ofsajd u kome je bio napadač gostujućeg tima sa brojem 21 na dresu Janko Lepojević. Umeđu vremenu Avramović i Milisavljević kombinacije. Evo, za moment Kostića, pa Karišika. Petrović, Gardić.
pogrešan pas Gardića, presekao je Milošević, greši i on. Avramović, ubacuje se ponovo Milisavljević, ovoga puta uspešniji pas u prostor. Milisavljević pogodio je Stefanovića, odbranili su se gosti. Može li sad kontranapad, Lepojevića zaustavlja Karišik. Martić. Petrović. Daniel Avramović, vidite njegove poteze iz mirnog kretenja, trzaj, promena ritma, dobar precizan pas napred, nazad, u stranu, stvarno igra odlično Daniel Avramović. Evo pogledamo još jednom, prosto deli te lopte na sve strane, stiže i za defanzivu i jako korisna igra centralnog veznog igrača Bask Teka. U naletu je Vučićević. Ubačena lopta ne stiže do Jovkovića, ani do Jovića. Lepojević uspeje da sačuva loptu. Milošević zaustavlja taj nalet. Milošević i Miletić sačuvaju, fudbaler gostuju loptu. Evo sada Kožovića, ubacuje se napred Kožović. Vidović. Luka Vidović. Milošević. Miletić. Lepojević. Šta može Lepojević da uradi u ovom duelu sa Vučićevićem? Sačuvao je loptu. Jordan za kratko. Evo Savića. Ubačena lopta. Skok Pavlovića. Ostaje 1-0 za Bask Tek. Već smo u samoj završnici ovog prvog dela utakmice. Vidite da je 45. minut u toku. Čisto sumnjam da će Marko Karanović imati potrebe za nekom vremenskom nadoknadom, osim ukoliko ne uračuna onaj time out za osveženje, pa da to bude minut, dodatni minut za igru. Evo za koji sekund završit će se prvi 45 minuta, igraće se sasvim malo posle toga. Međuvremeno Avramović do Milisavljevića, ali sve je zaustavio u sekund sudija Marko Karanović. I eto, posle prvih 45 minuta videli smo jednu zanimljivu ravnopravnu igru dva tima, ali za nijansu više pokazuje domaći sastav, sastav Bask Teka, koji je već u petom minutu vrlo preciznim oštrim šutom koji je izveo Petar Jović poveo sa 1-0 i eto, to je rezultat i na neki način rezime posle prvih 45 minuta. Sledi poluvreme, sledi neki 10-12 minuta odmora, poštovani gledalci, a nakon toga ponovo ćemo se uključiti na Bask Arenu, odakle ćemo pratiti drugi deo utakmice 22. kola Srpske lige grupa Beograd između Bask Teka i Studentskog grada. Ovo je pakleno biće. Pa da, to meni gore nije kad se podigne. Ovo je rodin. Ovo je ovo hladovine. Ovo je brej. Ko nađi cigani. Sunce. Sada ću se završi da polako spakujem to. Ja ću se ići dole sa... Ona se ići dole sa stavkom i kamerom. A sad ćete mi 5 minuta. Hvala. Imam to tamo, da tamo sedim, ali sa mnom kad ćemo to uraditi. To, to. Vi ćete tamo, tako? Znači si na ove, sa kipom. Ne. Kako si zove na terporistu Anta Vasović? Jesu, da. Kako si mi isto se zove? Volman? Da. Neki Roman, vaterpolista, Vasović. Ne, ne, ozda. Ovo je sa kikom, on je... Da, da. Šta je? Pomoć ti trener. Pomoć ti golman, golmana ili... Ne, ne. Mislim da je... Aha. Trener, ja mi trener. Ja mislim da on je njegov sin golman. Ne. Ne, ne. Zvanično, znaš, kao neki asistent, ali analitičan, ne znam šta je već, ali generalno to mu je sin.
On isto igra odlično futbal, igra je do prošle godine igrao zonu, srpsku ligu. On ili... Da, on. Ali interesantno je onaj Šefik, znaš, njegov sin je golman i... Futbalski golman. Da, brani ovdje za Studenski grad. Stvarno? Ne, za Studenski grad, Torlak. Stvarno? Pa dobro. Isto je golman. I čao vodi golman ovaj na futbol, na travi. Interesantno. Oni su otišli rukomet, to je pak ono malo pripričnije od vatrepala. A nema veze. Bitno su sportisti. A da. Ste vi prenosili danas nešto, niste? Pa danas samo jedna utakmica. Jeste bas, bio je na gore. Igrali Torlak i Brdarac, znate. Ali ovo je bolje. Ovo ide u prenos, ide, sutra idem u Barić. Znači u Barića da podržim za Ub. Tamo na Ubu je sutra utakmica u ovoj prvoj ligi. Igra Jedinstvo i Dubačica Leskovac. Ovi da uđu u play-off, ovi da budu drugi. I ima u nedelju Zvezdara rad, ne znam zašto to. Bolje utakmice bile Jedinstvo, Surčin. Još imaju šansu. Pale se ono, krčio sam s ljudima tamo. Se pale da mogu Zemun da dobiju na Zemunu i da budu drži. Malo krčio. Prije svega ludi dva put za redom da upropaju. Ono je baš daleko to, evo sad kako se približava kraj, sve sve bliže bliže. Pa Zemun, sport, znaš. Ne da šta je. Ali se propovredi najbolji igrač na zagrebanju. Ušinulo ga leđa. Ovo leto, leto. Sada ovolika većina jutarski tjeliš hladno biti. Ovo sam bio Garova majka radila u Garova 27. A tamo? Imaju restoran. Može da se jede samo na primjer tu kartiču. I se skide sa računa. Ne može cash da se plati, nego im se skide sa bezjednom računom. Da, znam. Ne možete veriti kaj su sve. Pa ne možete. I pa Karadžorđeva, Alfa, Sportito, sve 180 minuta. Kako bilo na policajču, onaj centar, Lupa. I samo ko je uspio da uđe kroz kapiju, možda se jedno u restoran. A cene su bile sredinice. U skupštini. Pa tako. I mislim da i mi sad to radi, ali redko koji dolazi još, tamo nema više sporta, to sad obučava se onaj sajt. Stepa zemlji centar, propadaš u naliku terenu. To je bilo baš jaki. A to je što je super vidno. Da, da. To je što je super vidno. Miša Janković. Ja sam svaki put imao sam jednog mog drugara iz Balkana. On je bio načelnik tog sektora. Eto da uđemo. Kad klinci igraju uteknicu, onda svi sednemo ovako džuture na tu klopu. Sve ukupno račun 500-600 skinara za sve. Pažavam, ovdje isto tako. A lepo je ograđeno. Druga radi u komnici. Ovdje je ograđeno, ima rampa, ne može niko da prođe ko nije iz Narodne banke Srbije. Unutra imate sportski teren sa rukometnik u Žakraški. Veliki je jedan park za decu. I priroda sve okolo zelenim. I teniski, dva teniska terena. Znači baš je ono... napravljeno i tako. Ste vi kolima?
Oba trapa, prednji i zadnji, i nešto se hvačilo, jebeno, idemo u Crnu Goru sad za pod Uskrs i spremno bi za moren su sve. Koje auto? C5. Pa dobar mislim. A dobro da, ali to tako da se čovjeku desilo. Ej, 16. Znate šta vam kažem, bolje sad desilo da se desilo na putu ili tamo. To ti kaže 8 godina već. Vreme da se servisira ja. Išli smo teče s puta i... Dobro, to je veliki auto. Pa za put ide. Nezgodan za parkiranje po gradu. Nije gradski, ali za porodični. Veliki gepek, verovatno ima. Pa limuzina. Da. I ove aca snimati jer ima karavan. Uf, pa šta je to? To je 10 metara. Da, to njemu dobro dođe kad može opet. Pa to da. Dobro, ja kao da ne trošim mnogo. Dobro ću trojiti, okej. Diže se, izadi se još C5. Ne tamo, da, pa da, sad su svi su. Sad su svi su ovi. Kad to nekako skrenuo, to je tamo. Ja sam na filmu kurti pa gleda ima C4-ka, sad trojka. A su svi jedno polo džepovi. Gde su vi? Podignuti. I lepi su i ono... Ja kad im želim bolje da smo uzeli tvoj, ono novo. Trojka je kratka. Ja sam dugo vozio četvorku. Idealna je četvorka. Probisam je prošlo gledati. Hatchback, ono ima to mesto i za putovanje. Ja sam četvorku vozio, ali sam ovaj, kako se zove, voda šta će mi dva, mislim. No, da. Da imam dva. Dve registracije, dve ovo, da. I park, dobro. Meni sve manje, jer verujem da... Koliko se nerviram da ne volim da idem u grad uopšte sad. Gde ste vi da živite? Na Karabu, na Ćalije. Gore prema Mirjevu, tačno na granici. Pre sam živio u Barevu, pa ti treba auto da ideš do grada. Ja sam imao hvat gore, jedan imao kuću baš dugo. U Gončom vrdu se. Sad sam prodao pre tipa 3-4 godine. A gde? Naselje Gaj pa iznad. Gaj? Ona je prvi. Posle, ono stambeno naselje. Da, gore je ona mala uzvišica, pa prva kuća sa... Tu sam imao neko, radio mi auto kad sam imao punto. Lima mi je. Ne znam. U kuću radio. Ovi spugova tamo. Samo treba ti bilo šta, putiš ove ljude spugova u Kobarevu, sve. Da. Ja i pokojna žena kupimo kuću. Veliku kuću za male pare. Gde ste to uzeli? Dupno brdo što ti je na ulazi u Barevu sve novo. Da, da, ovo. To nije bilo u selu gde, znaš, nego malo izdvojeno. Jer je na Falniku što su to puta groblje bilo. Aha. Jebo, to dobro ćeš paziti. Pa bar je mir. Ma, mir. Bar je mir. Pa da, apsolutno. Na dva nivoa kuće, znaš kakva je. Kada treba Beograd tušte za 40 minuta ste... Da, ali on se uživao, moram se prodam stati, teći sam na njoj. To ste poznaš drugu osobu. Neće izmjena, vidiš dvojica. Bravo, Alek, bravo.
Pa ja otišu u Marijevo, pa se otpije dobro. I onda je pustim u te kutici. Igra se 20. minut. Ja ulazim u drugu kutnik. Selektore! Selektore! Ja ne! Ja ne! Spioniraš, spioniraš, a? Ajde, mi to! Jedan po jedan. On je bio selektor ove amaterske skuzele i srebrne. Trener je sad Torlak. Pre neki dan ih uzeti. Smo poštovani gledaoci drugog dela prvenstvene utakmice 22. kola Srpske lige Grupa Beograd, čiji su akteri fudbaleri Bask Teka, igrači u crnoj opremi iz Studentskog grada. Trenutni rezultat i vreme koje protiče vidite u gornjem levu vaših ekrana. Dakle, Bask Tek vodi sa 1-0 pogotkom Petra Jovića u petom minutu. Igra je uglavnom nakon tog vodstva domaćih bila u polju dosta ravnopravna. Ne mnogo velikih prilika za jedne ili druge, ali dosta pokušaja i jednih i drugih, što Baska da uveća prednost, što ekipe Studentskog grada da izjednači. To je bilo karakteristično za prvi 45 minuta. Na početku drugog dela ove utakmice treneri su izvršili izmene. Kod domaćih sa brojem 8 na terenu je Sergej Stamenić. On je zamenio Nemanju Petrovića sa brojem 4 na dresu, a drugi igrač koji je ušao je Mladen Samurović, koji ima broj 14 i koji nastupa umesto Kostića, koji je nosio broj 20 u prvi 45 minuta. Zabeležili smo
izmenu i u gostujućoj ekipi Dimitrije Gavrilović, igra sa brojem 13, na terenu je umesto fudbalera sa brojem 6 Vuka Kneževića, i to je ono što su uradili treneri domaćih Nebojša Radišić i gostuju Milan Perić na startu drugog dela utakmice. Dimitrije Gavrilović, još jedan amaterski reprezentativac Beograda koji u Španiji osvojio srebrnu medalju u regionalnom kupu UEFA, ali evo naleta domaćina. Martić je bio u prodoru i zaustavljen je Martić, tako da sada pokušavaju da uzvrate fudbaleri u žutim dresovima. Ovo je bio prekršaj i slobodan udarac biće za fudbalere iz Novog Beograda, fudbalere Studentskog grada koji započinju akciju preko kapitena Luke Kožovića. Stefanovićeva dobra lopta, evo Pavlovića, Pavlović postavio se dobro, golman domaćih Jevrić, skoka Vramovića, evo za moment novog fudbalera Sergeja Stamenića, i Jovković produžava pas za Martića, Martić u prodoru, Martić ide, ali preseca golman Terzić, pokušaj da Jović još jednom bude strelac, uzvraća gostujući tim, upravo je to bio Dimitrije Gavrilović, sada sa brojem 7 na dresu je Vidović, duel Vidovića i Milisavljevića, lopta za Mihajla Stefanovića, pa Luka Kožović, Pavlović, Kožović, lopta je u prostor za Vidovića. Stefanović, posed za Studentski grad. Uglavnom, na ovaj način su igrali izabranici Milana Perića i u prvi 45 minuta. Sada je Vučićević uzeo tu loptu, evo pokušaj da napravi kontru. I faul. Ne, ipak ostavio je sudija Karanović da lopta ode u aut, i svakako je posed za Basktek. Kome loptu? Prema Jovkoviću za kratko, i ovo je Miletić koji vraća svom golmanu Terziću. Kožović, Stefanović, lepo, uspešno su ovo radili gosti, to je bio za moment Milošević, Vidović, nije prošao Vidović, Stefanović je ubacio loptu i dalje u igri, i na kraju raščišćava Samurović. Sada je aut za goste od početka drugog dela. Pritisak fudbalera u žutim dresovima. U prvoj utakmici ovog 22. kola prva odnosno Torlak iz Kumodraža i Brodarac igrali su na Adi Ciganliji 1-1. Lepo je ovo izvukao Stamenić, ali ne stiže pas za Jovića. Kožović, fino je to odradio kapiten Studentskog grada, Dimitrije Gavrilović, lepa lopta u prostor, može li ovo da stigne Milošević? Uspeva. Serija driblinga Miloševića, povratni pas, ali blok igrača sa brojem 8 Sergeja Stamenića. Gavrilović ponovo ubacuje loptu i mirno Gardić. Sada prilika da uzvrte domaći. Dosta dobar tempo s obzirom na veliku vrućinu ovde na Bask areni i na Carevoj Ćupriji, uprkos tome što ima dosta šume okolo obronci Košutnjaka, ipak je prilično vruće s obzirom na to da je
ispod nas podloga sa veštačkom travom, a to povišava temperaturu na samom terenu, da ne bi čudilo da je i 30 stepeni. Teško je za igru. Gavrilović je ponovo dao jednu lepu loptu u prostor, ali dobro se snašao Nemanja Jevrić, golman Basketeka. Pritisak Studentskog grada, interveniše Karišik. Još jednom out za gostujući tim. Izađi! Ajmo. Evo sada kontre. Strano je malo otišao Jović. Prilazim u Milisavljević, Avramović, Martić, Vučićević, dobra povratna lopta, udarac 2-0. 2-0, Jovković je loptu ubacio u mrežu, lepa, precizna akcija domaćih kao i prilikom vodstva i evo vidimo da je sada u 54. minutu na semaforu Basketek 2, Studentski grad 0. Lepa akcija, stvarno je bio to precizan pas, sjajno su odradili dupli pas Martić i Vučićević, a to sve lepo ispratio Jovković i savladao golmana gostiju Nikolu Terzića drugi put na ovoj utakmici. Priprema se da u igru uđe Petar Piplica, jedan od standardnih fudbalera ekipe Basketeka. Piplica je danas bio na klupi za rezerve, sada se trener Radišić odluči da ga ubaci umesto Martića. Martić će izaći iz igre, a Piplica na terenu. Ovo će pojačati igru u sredini terena kada su u pitanju domaći fudbaleri i vidjet ćemo šta će doneti treći novi igrač u postavi Basketeka, koji ima sada lepu rezultatsku prednost. To je Kožović, ovo je Stefanović, zaustavljen Pavlović, faul Karišika. Dimitrij Gavrilović povratno za Kožovića. I još jednom Dimitrije Gavrilović. Iznao je tu loptu Miletić. Velika borbenost Janka Lepojevića. U centru pažnje odbrane domaćih je ovaj visoki mladi fudbaler Studentskog grada. Izuzetno mlada ekipa, evo i Dimitrij Gavrilović je 2000. godište. Kožović. I on ima, tačnije napuniće u julu, 24 godine. Nije stigao pas u noge Lepojeviću. Ponovo će gosti napraviti akciju. Dimitrij Gavrilović, koji je ušao u drugom delu utakmice, polivalentan igrač, ume da se istakne i u završnici akcije, ali ovde ima ulogu u sredini terena. Evo novog naleta, ovoga puta nije to bilo baš najbolje. Šta je sada dosudio sudija? Korner za domaće. Neko je od fudbalera u žutim dresovima zakačio tu loptu i gledat ćemo prvi udarac iz ugla u nastavku utakmice. Ukupno drugi za Bask, isto je dva kornera izvela i gostujuća ekipa. Da vidimo.
Kako izvede prekide domaći fudbaleri? Bio u skoku Samurović. Karišek ispred Gavrilovića. Evo Jovića. Jović i lepa intervencija golmana Nikole Terzića. Korner broj 3 za Bask Tek. Oglasio se arbitar. Ponovit će se ovo izuđenje kornera, nije dat znak. Sada ubačena lopta. Vučićević diže, 3-0! 3-0! Mislim da je Jović postigao svoj drugi pogodak, ovog puta glavom, i ovde Bask Tek na dobrom putu da osvoji sva tri boda. Eto. Jović dva puta i Jovković jednom. To je ta tri pogotka za domaću ekipu. Uspešno posle izvođenja kornera. A sada menja Milan Perić. Izaći će dvojica fudbalera izvan terena. To su Jordan i, ako sam dobro video, Milošević. A u terenu sa brojem 20 Petar Stojanović i Stefan Paunović, koji ima broj 8 na svom dresu i preuzima kapitensku traku. Ne, dakle, nije izašao Stefanović, već kapiten... Ne, dakle, upravo sam, Stefanović je... Ostao terenu, izašao je sa brojem 14 Aleksandar Milošević, i samo što je traku naravno preuzeo. Nastavlja se akcija i lopta će izvan igre, na zemlji je Gavrilović. Kažem, novi igrač koji se pojavio, Stefan Paunović, preuzeo kapitensku traku od Kožovića, ali to manje bitno za goste koji su sada, što se tiče konačnog ishoda, u debelom problemu. Kao što vidite, jedan sat igre, još nešto malo više od 30 minuta igraće se ovde na Bask Areni, a onda je to težak zadatak da se ovaj rezultat drastično popravi. U međuvremenu napadači domaćih idu u novu akciju. Evo Jovića, dvostrukog strelca, lepa kombinacija sa Milisavljevićem, zaustavlja ga Stefan Paunović. I dalje ta borba za loptu, Paunović se snašao najbolje, ali sada pogrešio, tu je Piplica. Nije uspeo Avramović da zadrži loptu, ali izborio je aut za svoju ekipu, za ekipu Bask Teka. Evo još jedne izmene koju vrši Nebojša Radišić, fudbaler u dresu sa brojem 6, to je Nikola Komadina, će na teren, a iskusni Karišik napušta igru uz aplauze malobrojnih gledalaca ovde na tribini Bask Arene. Samurović, pa golman Jevrić.
Daleko od Jovkovića. Snalaze se defanzivci gostiju. Gubi loptu Gavrilović. Jović. Ipak Gavrilović uspeva da ga omete. Aut je za ekipu Bask Tech. Lagano. David Milisavljević izve taj aut. Stamenić za momenat. Gardić Milisavljević. Jovković za momenat. Milisavljević. Avramović, on je preuzeo kapitensku traku od Karišika, Piplica, na bok gde je Vučićević. To je bio Stamenić, lepa lopta, Jovković. I zaustavljanje Jovković, dobro intervenisao Luka Kožović. Mnogo lakše domaćim da igraju. Ogromna rezultatska prednost, 3-0. Piplica. Avramović i Piplica na sredini terena. Menjaju pasove. Pa se Piplica odlučio za zadnju liniju. Tamo je Gardić koji pronalazi Milisavljevića. Avramović i Piplica ponovo nešto kombinuju na samom centru. Naravno, ovim pasom domaćini čuvaju visoku rezultatsku prednost. Prišao je za momenat Stamenić. Evo, Piplica poslužio ovom loptom svoje napadače. Jović pa Milisavljević, ubačena lopta. Još jednom Luka Kožović na mestu, ali lopta je sada u nogama Piplice. Jović. Milisavljević. Naravno da im se ne žuri puno tih sigurnih pasova. Vreme prolazi, a sada je Gavrilović faulirao Avramović. Milisavljević. Piplica i to je Samurović, pa golman Jevrić. Vidite dokle su izvukli domaći fudbalere gostiju. Pokušao će nekakav kontranapad, ali ništa od toga neće biti jer je Stefanović napravio prekršaj nad Jovićem i slobodan udarac izvodi Milisavljević. Samurović pa Piplica. Avramović, lepa lopta. Ej, evo šanse, Stamenić je u prilici. Previše se poigravao, ali dalje kontroliše Stamenić tu loptu, nema golmana na golu. Prilika, namešta se Vučićević, odnosno Jović. Jovi... Kako su samo ovo zakomplikovali domaći. Ništa od prekršaja, izgubio loptu Avramović. Hoće li sada biti kontra napada? Da vidimo, uzvraća Paunović i lopta izmiče Petru Stojanoviću. Kako je ovo bila prilika da vidimo i četvrti pogodak, ali je previše komplikovao Sergej Stamenić, pa se posle spetljao i na kraju od svega ništa. Evo Piplice. Jo, još jednom Stamenić. Jović. Piplica. Samurović. Mirno, normalno domaći fudbaleri. Što više pasova. Vreme prolazi.
i to je ono što ide u prilog fudbalerima Bask Teka. Ovo je prilika da Studentski grad uzvrti kroz kontranapad Paunović u prodoru i sudija kaže da lopta pripada golmanu Jevriću. Poskakali su fudbaleri i stručni štab Studentskog grada, smatraju da je ovo bio prekršaj za najstrožu kaznu, ali samo je odmahnuo Marko Karanović, tako da loptu sada ponovo unose u igru domaći. Milisavljević, Samurović u prostor, može li to uhvatiti Stamenić, Jovković, za njega je bio pas. Stamenić ovde bori sa Gavrilovićem, on traži novu kontru za Studentski grad. To je Lepojević, nema prolaza, moraće ponovo, moraće okolo. Pavlović, udarac Pavlovića, golman Jevrić. Milisavljević sada malo defanzivnije deluje posle ovog vodstva 3-0. Evo Jovića, danas napast za gol Studentskog grada. Odlična lopta, 4-0. 4-0. Kakva lopta Petra Jovića. Mislim da je s ovim potezom definitivno on igrač utakmice. Tako da strelcu ovog pogotka nije bilo teško da loptu ubaci u mrežu. Pogodak je postigao Nikola Komadina, to sam ostao dužan da vam kažem. I prilika da se izvrše i poslednje izmene u redovima gostiju. Na terenu će biti fudbaleri sa brojem 15 Vuk Bulaj, sa brojem 22 Nemanja Nikolić i da, njih dvojice su sada na terenu. Pokušava Perić više da im da šansu za igru nego da nešto drastično promeni u pogledu rezultata. Sada je to ubedljivi, više nego ubedljivi 4-0. Po onoj igri posle prvi 45 minuta pa i u nastavku izgledalo je da je dosta ravnopravno u polju, da Studentski grad možda i traži nekakvu priliku za izjednačenjem, ali vrlo strpljivom igrom fudbaleri Nebojše Radišića slomili su te ideje gostiju, a onda su Jovković i Jović i sada Komadina prosto stavili tačku na i kada je u pitanju pobednik ove utakmice. Ima još da se igra ovde, ali sve je jasno ko osvaja tri boda danas, to je Bask Tek, to već sada mogu slobodno da kažem, bilo bi prava senzacija da se ovde preokrene rezultat. Samurović, Pagardić, ovo će biti prilika da Radišić da šansu još po nekom igraču. Vidjet ćemo nešto kasnije i novu izmenu u redovima Bask Teka. Piplica ima loptu. Milisavljević, napada ga Nikolić. Uspeli su gosti da se dokopaju lopte, ovo je Pavlović. Evo ga Bulajić u prodoru, zaustavljen je od strane Milisavljevića i uzvrćaju domaći. Sad je pogrešio Stamenić, namešta se, ali ne uspeva i da završi ovu akciju Nikolić.
Piplica, Samurović, golman Jevrić. Gardić, Piplica puno pretrči u poslednje vreme u zadnjoj veznoj liniji. Evo ga sada Avramović koji je centralni vezni igrač. Gardić smireno, pa preko golmana Jevrića lopta će na suprotnu stranu gde Samurović unosi i pronalazi Jovića, dvostrukog strelca. Gardić još jednom i evo Avramovića. Naravno, bez nekih, da kažem, srljanja, bez nekog većeg tempa. Normalno da ovako igraju fudbaleri koji vode 4-0. Na taj način čuvaju to ubedljivo vodstvo, nateraće na taj način i protivnika da pomera svoje linije, a ukoliko pronađu prostor, sevnuće ta kontra, ta upotrebljiva lopta u završnici, a onda postaje opasno za golmana Terzića. Da vidimo da li je to tako. Ovo je Milisavljević za Gardića. I sad sužavaju igrači trenera Radišića. Piplica. Evo je prostorna lopta, ali je presekao to Stefan Paunović. Aut za domaće i prilika da u igru uđe Stevan Ostojić, fudbaler koji ima broj 5 na dresu, zameniće Petra Jovića, dvostrukog strelca. Eto to svih 5 izmena koje je izvršio trener Nebojša Radišić. Milisavljević, Ostojić. Ide lopta okolo. Evo Gardića za Stamenića, pa Piplica. Sergej Stamenić sada sa Piplicom i Avramovićem pravi taj trougao u sredini koji čuva ovaj posed i čuva rezultat. Malo opušteno je delovao Piplica, za moment ga zaustavlja Stefan Paunović, kapiten Studentskog grada, a Piplica ostavlja loptu Vučićeviću koji će je ubaciti u igru. Jovković se borio i izborio. Out za gostujući tim. Kožović. Zaustavljen Pavlović. Paunović za momenat. Nema prekršaja. Lopta je van terena jer je na zemlji fudbaler domaćih sa brojem 6 Nikola Komadina, inače strelac četvrtog gola. Vratit će sigurno Avramović tu loptu igračima u žutim dresovima, tačnije golmanu Nikoli Terziću. I evo započinje akcija Studentskog grada, kao što možete videti, 76. minut utakmice. I ovaj rezultat 4-0 dovoljno govori o svemu. Lepa akcija preko Gavrilovića. Gavrilović u prostor, ali je Samurović bio požrtovan i izbacio loptu u korner. Tako da će biti treći udarac iz ugla za goste. Zanimljivo, po 3 kornera obe ekipe, ali 4 gola u mreži golmana Nikole Terzića. Stamenić.
Stefan Paunović, 22-godišnji fudbaler Studentskog grada sa kapitenskom trakom na levoj ruci, izvodi treći korner za goste, mogu li bar do počasnog gola. Skočio je Gavrilović, nije zahvatio loptu, ovo je bio Stojanović, novi pokušaj, uspe to da nekako zahvati Pavlović, ali ne i da pogodi. Evo nove prilike za goste. I još jedan neprecizan udarac ka golu na kome je Nemanja Jevrić. U ovom kolu, osim dve pomenute utakmice, ponovit ću, Torlak i Brodarac igrali su nerešeno 1-1 pre ove utakmice, otvorivši ovo 22. kolo Srpske lige Grupa Beograd. Sutra od 11 časova u Bariču jedna izuzetno zanimljiva utakmica, možda i derbi čitavog kola, u kome prva iskra dočekuje Teleoptik. Taj susret imaćemo takođe u direktnom prenosu na YouTube kanalu Fudbalskog saveza Beograda. Evo jedna je obećavajuća akcija, ali i u offside pozicije u kojoj je bio fudbaler gostiju Dimitrije Gavrilović, tako da će lopta pripasti golmanu Jevriću. A prilika da kažemo da će snage odmeriti i Ušće Novi Beograd protiv Sinđelića. U Dobanovcima budućnost je domaćin GSP Polet Dorćolu sa novim trenerom Ivicom Šimičićem na klupi. Jedinstvo u Surčinu dočekuje u nedelju tim Zemuna, lidera na tabeli. Takođe jedna zanimljiva utakmica. U Padinskoj Skeli PKB biće domaćin Obrenovačkom Radničkom, dok će poslednju utakmicu, tačnije takođe u nedelju 16 časova, odigrati Zvezdara protiv Rada, i ta utakmica je takođe u direktnom prenosu na YouTube kanalu Fudbalskog saveza Beograda. Vraćamo se duelu na Bask areni. Evo lepe prilike za goste da postignu pogodak i uspešno su to uradili. Pavlović je pogodio mrežu. To je, eto vidite, 80. minut utakmice, 4-1 trenutni rezultat. Dosta golova. Šteta što je ovaj pakleni dan u glavnom gradu, a i radni dan, petak posle podne, ovde privukao mali broj gledalaca. Nadam se da je više vas koji to pratite posredstvom direktnog prenosa. Evo sada nove greške odbrane domaćih, ali su se spetljali i fudbaleri gostuju, tačnije Stojanović i Nikolić, i sada presečen je kontra domaćina, aut za Studentski grad. Malo je falilo da vidimo još jedan pogodak u mreži talentovanog Nemanje Jevrića. Evo ponovo je Pavlović tamo. Ubačena lopta, udarac, kako je malo nedostajalo da Jevrića savlada Vuk Bulajić. Ostaje 4-1. Ova dva događaja, gol gostuju i šansa, naterali su Nebojšu Radišića, trenera Bask Teka, da se oštrim glasom obrati svojim igračima, upozorava i da ne sme da bude opuštanja. Ima još dosta da se igra, tek je 82. minut, vidite, i svašta može da bude. Naravno da gosti koji teže ka tome da ublaže ovo visoko vodstvo domaćih, međutim gledajte na drugoj strani, velika prilika
i nije to realizovao. Ako sam to dobro video, Stamenić, ne, bio je to Nebojša, ovaj Komadina, Nikola Komadina, ponovo je on mogao da se upiše u listu strelaca, ali delovao je jako nonšalantno ispred golmana Terzića. I sada pokušava da dođe do lopte Vuk Bulajić, borio se i Nikolić. Biće korner, Milisavljević ispred Gavrilovića izbacuje loptu u korner, četvrti po redu za Studentski grad. I Gavrilović je namestio tu loptu na ugao. Oštra lopta, intervencija Jevrića, uf, ovo je bio volej kapitena Paunovića, ali baš neprecizno. Možete ishvatiti fudbalere, prikazali su ovde zanimljivu igru. Bilo je pet pogodaka koje ste mogli da vidite, poštovani gledaoci, a i oni gledaoci koji su na tribini Bask Arene. I normalno da u samoj završnici malo opada tempo, već je i umor stigao jedne i druge. U takvim situacijama dosta je moguća i greška. Evo sada novog naleta, loše pokriveno, Piplica šutira, odbranio je Terzić i dalje je opasno za njegov gol, a na kraju i prekršaj u napadu i bit će slobodan udarac za Studentski grad. Eto, iznenada se stvori šansa za pogodak. Avramović, Milisavljević, Ostojić u prostor, ubacuje se Piplica, Kožović ispred njega, Avramović smireno u prostor, Stamenić, Gardić do Milisavljevića. Rukom je igrao Nemanja Nikolić. Polako Milisavljević pronalazi Avramovića. Gardić, ponovo je domaći tim pronašao modus sigurnih pasova u zadnjoj liniji, na taj način izloči gostujuće fudbalere iz defanzivne zone. Evo, sada je Milisavljević malo preterao, ali ga je spasio Samurović. Kožović je ovde od Milisavljevića u aut, odmah Kožović pronalazi Pavlovića. Ovo je Stefanović. Sada je to bio Veljko Savić. Evo novog naleta, zaustavljen Gavrilović, vratio se nazad i s uspehom intervenisao Igor Vučićević. Možda i najbrži fudbaler domaćih. Novi duel. Evo novog posede za goste, evo prilike da upute završni udarac, dobar prolaz, šansa, ponovo Pavlović i bit će korner. Ne, bit će gol out, ipak je lopta pogodila fudbalera u žutom dresu na putu ka golu Basteka. Lopta pripada sada Nemanji Jevriću. Vreme baš sporo prolazi, možda i zbog psihološkog osjećanja da je ovde pobednik već rešen, bez obzira na ove agresivne nalete gostuju u završnici utakmice. Kožović pa Nikolić, Paunović, Gavrilović, ubacuje se Stojanović. Ne stiže to do... I još jedan lep udarac.
Nije stigla lopta do Gavrilovića, ali odbila se prema Jovanu Miletiću i on je uputio ovaj udarac ka golu Nemanje Jevrića, koji će sada vratiti loptu u igru. Pokušao je Stamenić, spetljao se Paunović. Sudar dvojice igrača u žutim dresovima. Prilika za domaće ispred Komadine. Izbacuje loptu Stefanović u korner. A ovaj duel, ovaj sudar dvojice fudbalera Studentskog grada je razlog za novi prekid. Intervencija medicinskog tima, evo tu je dežurna doktorka Jadranka Mandić koja stvari sedi na klupi Baska, gosti nemaju ni lekara ni fizioterapeuta i ukazaće se sada pomoć povređenom fudbaleru gostujućeg tima. Mislim da je u pitanju Luka Kožović. Da. Naravno, tamo će četvrti korner za domaći tim izvesti po običaju Igor Vučićević. Podigao se Kožović. Izaći će izvan terena i namestiće svoju opremu. Prosto ga je izuo sa igrač Stefan Paunović. Nehotičan sudar, a korner broj 4 izvešće fudbaleri domaćeg tima. Vučićević vraća loptu fudbalerima Studentskog grada. Lep, korektan potez. Morali su kornerom da se odbrane, da se zaustavi igra, da se ukaže pomoć Kožoviću i sada počinju gosti akciju preko Gavrilovića, pa Paunović, Pavlović, prejak Ford sebi je dao Pavlović, Avramović obrađuje loptu, kome dati, Piplici, evo novog naleta, propustio je Vučićević pas u bok, da li dobija priliku da centrira, da, ali smirio je Paunović, odnosno Vučićević, Piplica je došao i naravno sada će krug oko odbrane Studentskog grada, vrlo malo vremena do završnice, prolaz Milisavljevića, vidio je Ostojića, može li ovo da stigne, da, stigo je Ostojić, pa pokušava da centrira i sada ni on sam ne zna šta je hteo ovim. Nešto je verovatno želeo da iskombinuje sa Davidom Milisavljevićem i evo, oglasio se sudija Marko Karanović, lepo je osetio da nema potrebe ni za kakvim nadoknadama, sve je ovde odavno jasno, već kada je bilo 4-0 za fudbalere domaći, kada je Komadina četvrti put savladao golmana Terzića i eto posle toga je, to je bilo u 69. minutu, a nakon toga je u 80. minutu Pavlović ublažio poraz gostiju. Dakle, da konstatujemo, u 22. kolu, u drugoj utakmici Srpske lige grupa Beograd ovog kola, Bask Tek je na svojoj Bask areni savladao ekipu Studentskog grada sa ubedljivih 4-1. Dvostruki strelac bio je Petar Jović, a po jedan pogodak postigli su Jovković i Komadina. A strelac za gostu, još jednom ponavljam, bio je centar for Ljubomir Pavlović, tako da je to rezime onoga što smo gledali u ovoj utakmici. Eto, sutra ujutru bit ćemo u Bariču i pratit ćemo, nadam se, slično ovoj zanimljivu utakmicu između domaćina Prve Iskre i ekipe
Teleoptika koja je drugoplasirani tim na tabeli i jedini pravi konkurent vodećem Zemunu. Zemun će u nedelju gostovati u Surčinu protiv Jedinstva. Poštovani gledaoci, ostanite uz YouTube kanal Fudbalskog saveza Beograda i pratite utakmice Srpske lige Grupa Beograd, ali i Zonske lige Beograda, gde takođe ima i direktnih prenosa i zanimljivih duela.